إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف. بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. نيزمنا أهوالا غسبودارو سفي سيتوبا نسيم بلغداتي مسكوين الشاستين. Neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahu dželle šanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika učitelja svijeta, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame. Njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Evo smo se Allahom dželle wa ala voljom večeras okupili u ovom našem terminu. Istina, skoro mjesec dana nismo se okupljali. Pa ću u tom pravcu malo i progovoriti kako bi motivisao sebe, a i vas, da budemo jedni drugima bliži i bliže i kako bismo na najbolji mogući način oživjeli halke, kao što je to i bilo u prijašnjih ili kod prijašnjih generacija za vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i one generacije koje su dolazile iza njih. Istina, prije neki dan slušam jednog od šejhova gdje kaže da jedan od velikana prošao je Bejtul Maqdisom, današnjim Jerusalimom, gdje je našao preko 600 halki gdje se govori o uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. I taj učenjak kaže, zaista je nestalo znanja. Preko 600 halki u jednom gradu, a kaže, nestalo je znanja. Danas kada napravimo analizu naših gradova ili grada u kojem mi trenutno živimo ovdje ili gradovi u kojima ili iz kojih dolazimo, u kojima smo rođeni, vidjet ćemo da možda u toku hefte imamo jedan ili dva dersa od 20 minuta, pola sahata, najviše do 40 minuta, ali ljudi kao na iglama. Zamislite kada bi velikani danas, ne samo našim čaršijama ili ovoj čaršiji u kojoj živimo, već i u nekim većim islamskim centrima ili gradovima prošli, ako su prijašnje generacije govorile za Mesdžidul Aqsa, odnosno Bejtul Maqdis, u kojem je tada bilo preko 600 halki da je umrlo znanje, šta bi već danas rekli kad bi prošetali mesdžidima ili čaršijama u kojem živi muslimanski život. To ujedno govori koliko su se ljudi udaljili od Allahove tebareke ve teala knjige. To govori koliko ljudi žele da budu u halkama. To govori koliko i ljudi ne žele da se utrkuju ili da prave korake prema halkama koje je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem i gospodar svih svjetova, gdje su faktički jedni druge motivisali predajama Rasulullaha sallallahu alejhi ve selleme, generacije koje su bile sa njim, a i one koje su dolazile ili došle poslije njega, kako bi održavali i oživljavali Allahove tebareke ve taala kuće, a sa druge strane prisustvovali halkama. Kako ashabi kažu, ta'allamna al-iman. Ashabi su govorili, mi smo se podučavali imanom. A iman se nije učio u kućama, nego iman se učio u mesdžidima na halkama. Ali to ćemo ostaviti, ako Bog ne šala, za naredna naše predavanje. Večeras želim kroz nekoliko predaja Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem motivisati sve nas večeras ovdje koji smo i nakon druženja kada se ove kamere pogase, da jednostavno napravimo jedan plan jednog našeg zajedničkog djelovanja gdje ćemo organizirati malo više halki, podijeliti međusobno obaveze, da oni koji su u mogućnosti da nose emanete, da budu u službi ovom džematu, ovoj zajednici, ovim ljudima, da ponesemo teret i da oživimo makar jedna, dvije halke ili tri ili četiri, da i bude u našem mesdžidu, eto, ako bi se neki od Allahovih tebareke ve taala robova pojavio, makar da kaže da ono piholim, ali tako se to kaže, da ne kažu da smo pomrli. Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, spominjući halke,
u nekoliko hadisa koje sam večeras, neke od njih kojima su manje više svima nama poznate, koje će nas ako Bog inšala motivisati u tom pravcu da budemo i oni koji nas prate, da budemo tu na halkama i da jednostavno motivišemo ljude koji su u ovom gradu, koji imaju ovaj messagit gdje jednostavno imamo, eto neka se desi da imamo neku pauzu možda od 15-20 dana gdje iz opravdanih razloga gdje nemamo druženje i dersove, ali preko cijele godine imamo makar to jedno heftično predavanje gdje je teško, jako teško motivisati ljudi da budu unutar halki. Ali nije ni čudo. Ovu predaju koju sam prije spomenuo, od istog tog šejha, čije ime večeras neću spominjati ovdje, kaže da jedan od najvećih autoriteta današnjice na njegovim halkama nekada bude 2 do 3 čovjeka. Autoriteti, islamski, veliki učenjaci, koji ostavljaju na desetine ili stotine dijela iza sebe. Gdje jednostavno na njihovim dersu imamo 3 ili 4 čovjeka. Po 1 ili 2 učenika, jedan učenik koji čita knjigu, drugi sluša i šejh im to pojašnjava ili objašnjava. To govori u kakvom smo halu i stanju. Ali nećemo spominjati te ljude, jer možda bi se u našim očima su veliki, zaista su veliki. Ali svijest ljudi, o tim ljudima je jako mala. Onima koji govore o Allahu subhane, o halkama, o značaju onda gdje će se ljudi okupiti, gdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje ljude koji se okupe u Allahovoj tebareke ve taala kući. Dobro poznat svima nama hadis. Je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže oni koji se okupe da bi se međusobno podušavali Allahovoj tebareke ve taala knjigom, Kur'anom, da govore o Allahu, o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Njih ni manje ni više nego prekriju meleki svojim krilima. Znači meleki prisustvuju tim halkama. Evo večeras nema sumnje, onako kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da u ovoj skupini ovdje, jer spominjemo Allaha, prisustvuju meleki. Isto kao što prisustvuju našim džumama ili hutbama koje održavamo ovdje u mesdžidu. E zamislite svijest čovjeka ili ashaba koji su se utrkivali ko će prije doći u mesdžid, kako bi meleki zabilježili njihova imena, tih ljudi koji dolaze. I kada se, kako stoji u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada se imam popne na minber i kada počne govoriti, melek zatvori knjigu, sjedne da sluša hutbu. E zamislite osjećaja, kad znamo tu smo, na čistom mjestu, pred gospodarom nebesa i zemlje, da je Allah učinio da u tom momentu više ne interesuje meleke ko će ući. Oni koji su došli do momenta govora, oni su ih pobilježili. A oni koji su okasnili, meleki neće više da se bačuju sa tim, nego jednostavno zatvaraju knjige, sjede kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako bi slušali hutbu. E zar osjećaj čovjeka koji ima takvu svijest o halki, da prisustvuju čista stvorenja, a čim prisustvuju čista stvorenja na tim mjestima, to je nešto veliko i ogromno. A u istom hadisu kojeg smo prije spomenuli, ili dio hadisa, gdje ti meleki dođu, prisustvuju, ispruže svoja krila, obaspu ljude koji slušaju o Allahovoj tebareke ve taala riječi, o poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, spominjući Allaha, Allah spusta svoju milost. Allah spusta na svaku skupinu koja govori o Allahu i poslaniku, koja je došla radi podučavanja, da poduči sebe ili da poduči druge, Allah spusti milost. Allah spusti smirenost. I ono što je, pored svega toga, bitno jeste da poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, prije nego li ljudi odu svojim kućama, Allah tebareke ve taala uzima meleke za svjedoke da je oprostio tim ljudima koji su sa potpunom sviješću Allaha radi došli da se okoriste. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ustanite, grijesi su vam oprošteni. Čovjek dođe pola sata. Naši dersovi nisu više od pola sata. Ajde, neka se zalomi možda 40 minuta. Za 40 minuta vidimo koje tretmane imamo. Tretman meleka. Danas se ljudi utrkuju da budu u društvu najvećih griješnika. Najvećih griješnika na zemlji. Samo da bi ih mediji slikali da mogu ljudima da se pohvale. Mi smo bili u društvu tog i tog. Ljudi ne znaju šta je taharet. Ljudi ne znaju da se okupaju. Ljudi ne znaju osnovni bonton. Ali ljudi se utrkuju prema njima. Zar za vjernika koji zna da na halkama prisustvuju najčistija stvorenja, zar ne trebaju da se utrkuju? I da dođe svojoj kući i da kaže, večeras sam bio u društvu meleka.
Da se pohvali svojoj rodbini. Da motiviše svoju suprugu, da motiviše svoju djecu. Da ni manje ni više nego je bio u društvu meleka. Jer je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo. I to je zaista velika počast. Jedan tretman. Drugi tretman, gdje gospodar spusta svoju milost. Gdje gospodar spusti svoju milost. Tu nema mjesta za srdžbu gospodara nebesa i zemlje. Odnosno čovjek je udalio od njegove srdžbe. Jevite, na svim skupovima gdje se čovjek god pojavi. Prije nekoliko smo bili na nekom skupu gdje jednostavno ljudi na tom skupu kaže ima nekakvog nemira. Nemira. Čim se nešto spomene mimo Allaha i poslanika, ljudi se žale, kaže nemamo smiraj. Ali onda gdje se govori o Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, tu ima smiraja. Onaj koji nema smiraja na halkama, onda stvarno treba da prispita odnos svoj između sebe i svoga gospodara. Čovjek ode na svadbi, zoji mu glava, uši, ne znam, dobija aritmiju, hiljadu stvari, nema smiraja. Zbog toga što su šeitanluci. A vidite, čovjek, svaki insan, kad pogledaš izbog toga ashabi, ridvanullahi ta'ala, nemeđumim, kad bi opisivali jedni druge, kada su gledali u poslanika sallallahu alaihi wa sallam, gledajte koja je to smirnost, kada bi gledali u poslanika, dok bi poslanik govorio o Allahu, o Allahovoj tebareke ve taala vjeri, kaže isto kao da su ptice na njihovim glavama. Kao da su ptice na njihovim glavama, pa imaju straha da pomjere svoje glave kako te ptice sa njihovih glava ne bi odletjele. Vidite koja je to smirenost. A kako ona dolazi? Ona dolazi Allahovom milošću, kada Allah spusti sekinet koji je spomenut u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A kada čovjek dođe sa sviješću potpunom, da zna, odlazim na halku, bilo je greški u toku hefte, bilo je tu teube i pokajanja, ali je ovo specifičan filter čišćenja. Jer ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, podučen gospodarom svih svjetova, spomenuo i rekao da melekima se obraća, uzima ih za svjedoke. Da kažu, ustanite sa halke, idite svojim kućama, grijesi su oprošteni. Evo Allahi, onaj koji voli Allaha i poslanik i koji zna za ove tretmane, bez obzira na umor, bez obzira na ovodunjalučke barijere, gdje god zna da ima halka u tom gradu u kojem živi, pa sviđao mu se imam ili ne sviđao. Mi ljudi gledamo te zelene moči, te plave, te brada, malo duža, te kraća, te neću zbog... Mislim, to su čiste gluposti. Idi na halke da bi čuo nešto o Allahu i poslaniku. Da li ti se imam fizički sviđa ili ne sviđa, to je sasvim nešto drugo. Znaš da ima halka, znaj da je na tim halkama su ovi tretmani. I ti gledaj sebe. Nemoj gledati imama. Ako ne možeš da ga gledaš očima, slušaj ono što on priča. Slušaj ono što on priča. Možda upravo te predaje koje on bude iznio će promijeniti moj i tvoj život. Mi za nekakve tretmane tjelesne dajemo možda i određenu svotu i metka, novca za sahat, dva ili tri nekakvog heftičnog ili mjesečnog opuštanja. 120, 150, 200 eura. Zašto? Zato što nam je lijepo. Imamo tretmane i plaćamo. Večeras smo ovdje došli, ništa ne plaćamo. Apsolutno ništa. Evo džabe. Došli i Allah te barake od ta'ala daje mnogo bolje, mnogo više. Jer dolazi od savršenog. A ono što je od savršenog, sve je savršeno. Sve je savršeno, za razliku od onoga što je ljudsko. Pa nemojmo davati prednost u odnosu, znači prednost ljudskog u odnosu na onoga koji je stvoritelj čovjeka koji mu je dao moć i mogućnost kreiranja i inovacija na zemlji. Ukoliko budemo prelazili tim stvarima, svaki put kada dođemo novim halkama, imat ćemo onaj svijest da jednostavno kada se vratimo, vraćamo se sa mnogo manje, znači mnogo manje tereta kojeg smo ponijeli od naših kuća, to jeste da nam je Allah te barake otala oprostio grije. To je jedan vid liječenja sebe, odnosno poboljšanja svog imana. Muaz ibn Džebel, radijallahu ta'ala an, ashabima je govorio, i to je bila poznata njegova uzrečica koja je bila i poznata među ashabima, ridvanullahi ta'ala mežma'in, kada bi govorio, hajde idemo u mesdžid, napraviti halku, da sjednemo, da vjerujemo, jedan čas ili jedan sahat Allaha subhana. Pa dolazak na halke, pored poboljšanja svoga imana, jeste i potvrda da vjerujemo uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. Vidite kako su oni pozivali jedni drugi. Idemo na halke, idemo u mesdžid,
da sjednemo, da govorimo Allahu i poslaniku kako bismo vjerovali jedan sahat ili onoliko koliko ćemo sjediti. Pa je to i potvrda čovjekovog, znači čovjekovog imana, odnosno njegovog ozbiljnog pristupa prema onome koji ga je, prema onome koji ga je stvorio. Ono što nam također mora biti motivacija jest da poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako to dolazi u hadisu el-Kudsi, prije smo vidjeli da imamo meleke koji su tu prisutni među nama. Međutim, imamo pored tih ljepota i tog tretmana kojeg dobijamo od gospodara, imamo tretman koji je uzvišen. A to je, kako poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže i prenosi od gospodara svih svjetova, da čovjek koji spominje Allaha, koji spominje Allaha, Allah spominje njega. Allah spominje njega. Mi večera zajednički ovdje spominjemo Allaha. Bez obzira što vi u ovom momentu šutite, a ja govorim. Ali tu smo zbog toga da bismo spomenuli Allaha. Večeras ga spominjemo glasno. Spominjemo ga glasno. Pa kaže gospodar, podučavajući poslanika, onaj koji me spomene glasno i ja ću njega spomenuti glasno. Onaj koji me spomene u sebi i ja ću njega spomenuti u sebi. Ali znate šta je razlika? Razlika je ta da gospodar spominje naša imena kod mnogo boljih stvorenja od nas. A mi spominjemo Allaha jedni među drugima. I različiti smo. Međutim, gospodar kaže, ja ću spomenuti te ljude u mnogo boljem društvu nego što oni spominju mene u njihovom društvu, a to su meleki. Šta bi danas čovjek dao da se na nekom poznatom mediju, među nekim poznatim ličnostima, ne znam, na nekim poznatim društvenim mrežama, u nekakvom poznatom časopisu, da se nađe negdje njegovo ime na naslovnoj strani? Mi bismo kupovali stotine primjeraka. Još ako ima nam slika tamo, onda ljudima, šaljemo te, ne znam, link, evo tu sam, izašao sam sa ovim. To je ljudska slabost koju svi mi manje više imamo unutar naših srca. To je u biti, takav je čovjek, takva je njegova duša. A zamislite svijesti čovjeka kao što je bilo za vrijeme ashaba ridvanullahi ta'ala mežmin. Zbog čega su oni spominjali Allaha puno? Zašto su bili na halkama? Zbog toga što njihovi jezici nisu imali nikakvog drugog posla osim da spominju Allaha. Ne. Nego zbog toga što su ti ljudi bili svjesni da oni kad spominju Allaha na halkama, kada govore o njemu, Allah spominje njihova imena. I to ni manje ni više. Zamislite čovjeka da ima samo tu svijest. Sjedne unutar svoje kuće, spominje Allaha, zikri ga 15 minuta, 20 minuta, pola sata, sat vremena, ovisno o njegove snage i moći i kako je navikao sebe i svoj organizam, zapravo njegovu dušu i njegovo srce. Ima svijest da ga u tom momentu, da Allah ni manje ni više nego kaže dičim se. Zamislite kada gospodar kaže za svoga roba dičim se tim i tim čovjekom. Zato što me spominje. Da se gospodar diči sićušnim stvorenjem na zemlji. Ono što smo govorili u petak na hudbi. Kako čovjek postaje poznat stanovnicima nebesa i kako postaje poznat kod gospodara koji je iznad svega onoga što je stvoreno. Kako i na koji način? Upravo halkama, upravo zikrom, upravo spominjanjem uzvišenog Allaha subhana. I kada čovjek doživi određeno iskušenje, o tome smo malo spomenuli na džumi, i kada njegovo iskušenje niko ne zna sem njega uzvišenog, jako brzo to dođe do stanovnika nebesa. Jako brzo. Zbog čega? Zbog toga što to stvorenje je poznato nebesima. I kada to stvorenje zavapi, kada to stvorenje poziva u bilo kojem vaktu, dana i noći, melekima je poznato i ime i prezime i čije i kako je i gdje živi i u kojem je mjestu, znaju sve o njemu. Na signalizaciju koga? Uzvišenog. Kako se to postiže? Postiže se halkama. Gdje čovjek budi svijest o stvoritelju. Zbog toga što na halkama čovjek upoznaje gospodara svih svjetova. I onda mu je lako kad na halke ima osvježenje, ogromno, veliko, gdje jednostavno na halkama se produbljuje, ojačava iman i jekin. I to su nam posvjedočili ashabi. Najbolja stvorenja. Halke su te koje održavaju čovjeka. E kad one održavaju čovjeka, onda i kada čovjek bude zauzet nečim od dunjaluka ili unutar svoje kuće ili porodice i tako dalje,
ipak ga ona halka heftična ili te halke koje imaju, one ga jako dobro drže. A to su nam potvrdili i normalno da će takav čovjek i biti poznat nebesima onog momenta kada poziva uzvišenog gospodara, gospodara svih svjetova. Zar nije radost da večeras mi koji smo se ovdje okupili i oni koji nas prate i oni koji nas slušaju, jednostavno govorimo večeras o Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, da Allah, pored svega onih tretmana koje smo spomenuli, da nam oprosti u grijehe, još večeras spomene naša imena i kaže to i to ime i ime njegovog oca. Zar to nije radost i za samog čovjeka i za njegove roditelje? E to treba biti postrek i roditeljima. Kada djeca neće da idu na halke, jednostavno da ih tjeraju, zbog samih njih kao roditelja, zbog toga što svaka halka i traženje znanja, njegov imen se spominje. Iako on prisustvuje, duplo se spominje. Ime oca i ime njegovog, znači njegovog sina. Zaista veliki tretman. A halka je, kako i rekli smo, ta koja održava iman čovjek. Jedne prilike, Hanzala radijallahu an, sreo je Ebu Bekr. I Ebu Bekr mu kaže, o Hanzala, kako si? Mislim da vam je to poznato, ali spomenut ćemo. Jemu kaže, o Ebu Bekre, Hanzala je munafik. Kaže Ebu Bekr, kako to može biti Hanzala munafik? E kaže, vidi Ebu Bekre, kada sam u društvu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, odnosno kada smo na halki ili u halki sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, kada nam poslanik govori o džennetu i džehennemu, isto kao da ih gledam. Kao da gledam u džennet i u džehennem. Ili bilo šta da govori poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ashabima doživljavali su to na najbolji mogući način. Jednostavno doživljavali i proživljavali. Međutim, kad odem od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, obuzmu me ovo dunjalučke neke stvari, porodica, djeca, kuće i tako dalje. Jednostavno, moje stanje van halke poslanika i unutar moje kuće nije isto. Kaže Ebu Bekr, tako mi je Allaha, moje stanje potpuno isto. Potpuno isto. Gledajte, ljudi, u čemu brinu? Nas niti ima na halke, a da ne pričam kakva su nam stanja unutar kuća. Kad zaklopimo, kako bismo mi to rekli, da zaključamo naša vrata. Kakvi su halovi unutar naših srca i naših duša. Kaže Ebu Bekr, Hanzel, idemo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da mu se požalimo na ovo što je ili kakvo je naše ovo stanje. I onda odlazi Hanzala sa Ebu Bekrom i kaže, nakon što su upitali, kaže Hanzala, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslaniče, Hanzala je munafik. Ni manje ni više nego kaže munafik. Vidite kako definiše čovjek sebe zbog takvog stanja. Zbog takvog stanja za sebe kaže munafik. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta je Hanzala? O čemu se zapravo radi? I ponovio je sve isto ono što je ponovio Ebu Bekr. Potpuno sve isto. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Hanzala. I ne samo da se obraća Hanzali, nego čovječanstvu do sudnjega dana. Kada biste vi bili kao što ste na halkama, odnosno u blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem, meleki bi silazili i dolazili unutar vaših kuća, silazili bi do ulica, pružali svoje ruke i rukovali se sa vama. Ni manje ni više nego bi se rukovali sa vama. Ali kaže Hanzala, mora biti nekada takvog, a nekada takvog stanja. Što je u biti normala kod čovjeka. Jer se nalazi kod Ebu Bekri, nalazi se kod Hanzale. Ebu Bekri je najbolje stvorenje nakon poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Je li tako? Nema boljeg stvorenja nakon poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ako je takvog stanja Ebu Bekr, pa šta je njih održavalo u životu? Održavali je halka. Društvo poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Čim se čovjek udali od džemata, čim se čovjek udali od halke, čim se čovjek udali od Kur'ana, od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, normalno da su poteškoće. Imamo čovjeka gdje ga šejtan prevari i kaže, imamo petovaktaša sada dok sam boravio u Sandžaku, pa sam sreo neke ljude gdje jednostavno kažu: klanjali smo dugi niz godina. Međutim, ono posao, danas neka ga podne, daj utovari kamion, daj istovari kamion, neka i kindija. Jedan dan, dva dana, pa nema akšam, pa dođe umora, nema jacija. Kaže, vallahi, nema šanse da mogu da počnem ponovo da klanjam. Vidite, to je period. Imamo godine iza nas namaza. Godine iza nas namaza. Godine nekakvog ibadeta.
Međutim, dođe moment kada ono čovjek popusta. Neka danas, neka ode, istovari kamionu, tovari kamion, daj robu, daj ovo, neka podne, stignući kindje, da, povezaću, da, akšam, kaže umorni, sija, dan, podan, duša se hladi. Isto kao sportista. On kad je svaki dan u nekakvom svom treningu, onaj trčanje, gdje ga god pustite na teren, on je ko lav. Međutim, što prođe 2, 3, 4 mjeseca, na jednu običnu utakmicu koja treba pola, ne može. Nema snage. Treba mu vremena i period, a motivisat ga ponovo. Motivisat ga ponovo da on krene u tom pravcu, jako je teško. Jako je teško. Ista je situacija sa čovjekom. Čovjek da bi očuvao sebe i svoj namaz, ovo dobro upamtimo, vallahi, ne može ga očuvati osim kroz džemat, odnosno kroz halki. Evo, potvrda su Ebu Bekr i Hanzala. Oni su potvrda. Da bi čovjek očuvao svoj namaz, da bi čovjek očuvao u cijelosti svoj iman, bez obzira na nekakva variranja koja se dešavaju kod čovjeka, ona se ispravljaju, poboljšavaju putem halke, odnosno zikra. Jednostavno sebe pripremamo na neki način unutar svoje kuće, na ulici, sve ono što nas zadesi od nedaća i iskušenja. Jednostavno halke nas drže da budemo svježi, uprko svemu onome što će dolaziti nakon ti halki. Ono što je također došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje nam prenosi Ebu Hurajra radijallahu an, da jednostavno ljudi koji se okupe u mesdžidima, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah ili oni koji zikre Allaha, oni koji se podučavaju Allahom te bareke ve taala vjerom, Allah dželle ve ala pošalje skupine meleka koji su zaduženi samo da traže ljude koji se okupili u halkama. Poznat hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje kada meleki nađu jednu halku u jednom mjestu, u jednom gradu, u jednom selu, u jednoj mahali, pozivaju ostale meleke koji su se raspršili po sokacima ili ulicama tog mjesta ili tog grada, kaže, dođite, našli smo one koji zikre i veličaju Allaha subhana. I onda Allah kaže sa tim melekima koji su jednostavno prisutni na tim halkama, ali koje vrijednosti gospodar spominje, šta bi zapravo bile halke, odnosno šta je uloga jedne halke, kako je došlo i prožimalo se kroz hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Gospodar koji savršeno zna šta se večeras dešava ovdje, ali kao poruka i pouka, pita meleke, kaže, a šta rade moji robovi na tim halkama? Kaže, slave, veličaju tebe, o gospodaru, gospodaru naš. Štuju te, zahvaljuju ti, uzdižu te, spominju te onako kako to tebi pripada. A kaže, gospodare, su li me oni vidjeli? Kaže, nisu, gospodaru. A šta da su me vidjeli? Kaže, da su me vidjeli, još više bi me spominjali, uzdizali, veličali, tako dalje, tako dalje. To kažu meleki. Da su te vidjeli, oni bi te još više uzdizali, spominjali, zahvaljivali, tako i tako dalje, i tako dalje. Kaže, šta ti robovi moji traže? Kakve su njihove potražnje na tim halkama? E, to treba biti potražnja naša kada dođemo, da veličamo Allaha, kao prvo. I drugo, kaže, oni traže džennet. Oni traže džennet, gospodaru. Pa i gospodar upita, kaže, jesu li vidjeli oni džennet? Kaže, nisu. Pa kaže, gospodara, šta da su ga vidjeli? Kaže, još više bi žudjeli za njim, još više bi tražili od tebe džennet, odnosno, činili bi što više djela da se primaknu, približe, jedva čekajući da nastane te ljepote. A kaže, šta traže ili od čega traže zaštitu gospodaru? Kaže, traže zaštitu od džehennema. Traže zaštitu od džehennema. Kaže, gospodar, jesu li vidjeli oni džehennem? Kaže, nisu. A šta da su ga vidjeli? Kažu meleki, da su ga vidjeli, oni bi još više tražili utočište i bježali od džehennema. Bježali, još više tražili utočišta. Ko tebe, gospodaru? Da su ga vidjeli. E tada gospodar kaže melekima, ja vas uzimam za svjedoke da sam im oprostio grije. Ja vas uzimam za svjedoke da sam im oprostio grijehe. Onima koji su na halkama. Onaj koji dođe da veliča Allaha, koji halkom traži džennet, i onaj koji traži halkom zaštitu od džehennemske vatre. Znači, ovo mora biti, da kažemo, smjernica kada čovjek kreće. Šta mu je zapravo cilj? Znači, da veliča Allaha, nagrada da mu bude džennet i jednostavno udaljavanje od džehennemske vatre. Međutim, kaže jedan meleka, gospodaru,
Među njima ima jedan koji je, ovo su moje riječi, zalutao. Koji nije došao čistog nijeta. Međutim, zbog nekih ovodunjalučkih potreba. To ti je ono kad sednemo s nekim u kahvu. Hajde, brate, idemo na žuma, da kaže, nisam ti ja, Boga mi za to. Hajde, idemo vamo na deras, da laha mi, nisam ti ja za to. Hajde, mi po 15 minuta, 20, molimo ga, omišao srama, ne može, nego uzmemo za ruku. I on dođe u džamiju, sedne. E, takvog su meleki spomenuli. Ali radosna vijest iza njih. Kada su spomenuli takvog čovjeka koji je na halki, u takvom halu i stanju, da nije kao ostali, kaže gospodar svih svjetova, a zar može išta nauditi? Zar išta može nauditi tom čovjeku i da ga maši ono što će mašiti ili neće pogoditi one koji su unutar same halke? To jeste, Allah će spustiti na njega milost. Bez obzira takav kakav jeste, odnosno u halu i stanju u kojem je došao. I on će biti odlikovan od gospodara svih svjetova. Možda upravo to predavanje ili ta halka bude, ono što sam prije spomenuo, opisujući tog nekog imama koji nam se sviđa ili ne sviđa, ukoliko dođemo, možda baš upravo to vrijeme halke, to druženje, bude prekretnica čovjeku da bude u halu i stanju s kojim će uzvišeni gospodar svih svjetova biti zadovoljan. I sa dvije predaje s kojim ćemo, ako Bog ne žela, završiti ovo naše druženje, jeste na upit poslanika, sallallahu alaihi wasallam, gdje je iz svih ovih nagrada koje smo spomenuli kroz hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme upitan je poslanik šta je ratni plijen jedne halke, odnosno onda gdje se ljudi spominju. Šta je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao? Džennet. Ni manje ni više. Ratni plijen. Ljudi kad odu u borbu na Allahovom tebareke ve taala putu, oni se nadaju ratnom plijenu. Otišao u borbu, nada se biće ratnog plijena. Opskrbiće svoju porodicu, sebe. A čovjek koji dođe unutar mesdžida, koji se priključi halki, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je oporučio, odnosno poručio, dao nam do znanja, meni i vama, da nakon završene halke ni manje ni više ratni plijen kojeg nosimo ili plijen halke u tom momentu jeste džennet. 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 I u hadisu kojeg smo puno puta spominjali i spominjem ga ovako u mjesta gdje po prvi put odem, onako motivacija, jer ljudi nekada možda i ne znaju s kim imaju posla, koji im je predavač i tako dalje i tako dalje. Pa ne znam, spomenuli smo sve tu uslove koje možda sabotiraju čovjeka na druženje. Gdje jednostavno uvijek spominjem taj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa velikom željom i vallahi ljubavlju. Zbog toga što mi je taj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem drag, gdje kaže poslanik, Allah će na sudnjem danu proživjeti ljude ozarenih i svjetlih lica. Ozarenih i svjetlih lica. Gdje će i Allah ta lica, odnosno te ljude, postaviti na minberama koje su izgrađene od posebne vrste bisera u džennetu. A pored tih minbera će stajati ko? Poslanici i šehidi. E, zamislite, Allah te barake o ta'ala nas postavi na tim minberima zbog halki, zbog vjerovanja i tako dalje i dođu poslanici kod naših minbera i gledaju u nas. Dođu šehidi i gledaju u nas. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i daje do znanja. A oni koji su na minberima nisu šehidi, niti su poslanici. Obični ljudi, obični smrtnici kao što smo mi. Ha? I dođe poslanik sallallahu alejhi ve sellem pored nečijeg minbera i gleda u njega. I zavidi mu što je na tom minberu. Pazite, zavidi. Ovako je došlo u hadisu poslanika. Zavidi. A doći će i drugi poslanici. Doći će šehidi. Doći će Omer. Doći će Alija, doći će Osman, doći će ta najbolja skupina ljudi. I stanu pored nas i gledaju nas, inša Allah. I gledaju nas, zavide nam. I jedan kaže poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kako da prepoznamo te ljude? Odnosno, htio je tražiti od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu dadne opis radnji, odnosno ljudi, ili radnje, da ga poduči radnjama koje će činiti da bi bio na tim imberima. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to su ljudi koji se međusobno vole. To su ljudi koji se međusobno vole. A halke su te koje produbljuju ljubav. Čim nema halki, nekako hlade nam se i srca. Čim ima halki, tu je ljubav. Tu se nekako držimo, zagrlimo, stegnemo. Mašallah, muhabbet na nivou. I onda su mi poruke sasvim drugačije. Pogledi su sasvim drugačiji. Kaže, vole se u ime Allaha. Iz različitih su mjesta i plemena. Iz različitih su mjesta i plemena. Ne moraju biti iz istog sela.
istog prezimena da bi se međusobno voljeli. Ne, nego iz različitih mjesta, država, gradova i tako dalje. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, treću stvar koju je spomenuo u završnici hadisa, kaže okupljaju se na halkama da bi spominjali uzvišenog Allaha. Okupljaju se na halkama da bi spominjali uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. E to su ljudi kod ili pred kojima će stati poslanici i šehidi, a zavidjet će im što su oni na tim imberima. Pa je na nama da se međusobno volimo, uprko svim nekakvim šeitanskim djelovanjima između samih i samih nas. To se radilo i među ashabima. Bratstvo nam mora i ljubav u njegovo ime mora biti iznad svega. Nema dženneta, nema užitka na dunjaluku niti na ahiretu bez međusobne ljubavi. Nema imana istinskog vjerovanja bez međusobne ljubavi. Kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji kaže: "La tadkhulu al-janna hatta tu'minu." Nema dženneta, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ili nećete ući u džennet sve dotle dok ne budete vjerovali. "Wa la tu'minu hatta tahabbu." I nećete vjerovati istinski sve dotle dok se međusobno ne budete voljeli. Pa neka vam ovaj hadis u završnici, ukoliko ništa nismo zapamtili od večerašnjeg druženja, mada poznavajući vaše kapacitete znam da ste sve jedan hadis zapamtili, a znali ste ih prije, ali onaj zbog onih koji nas prate, kako kaže gospodar nebesa i zemlje, وَذَكِّرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Vi jedni druge opominjite, upozoravajte, spominjite ono što je došlo od gospodara, jer zaista opomena koristi vjernici. Pa njega uzvišenog molim da ovo što večeras rekao smo par ovih predaja da nam inša Allah bude od koristi, kako bismo izgradili međusobnu ljubav, kako bismo bili od onih koji će izgraditi istinski iman i ni manje ni više nego da budemo od onih koji će nastaniti dženetske ljepote. Njega uzvišenog molim lijepim imenima, veličanstvenim svojstvima da ova naša druženja nam učini Kabul, da budu vakuf nama i našim porodicama nakon naše smrti, da osjetimo slast i nagradu onoga što smo učinili iza sebe kada nam to bude najpotrebnije i da inša Allah imamo užitak u našim kaburima. Njega uzvišenog molim za lijep život na dunjaluku i ahiretu. Njega uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da nas pomogne da u ovom gradu i gdje god se krećemo po dunjaluku, da promoviramo njegovu riječ i riječ njegova Rasula sallallahu alaihi wa sallam na najbolji mogući način, onako kao što su to činili poslanik sallallahu alaihi wa sallam i ashabi ridvanullahi ta'ala mežma'in. Njega uzvišenog molim da nas ne stavi na iskušenja. Ako nas stavi na kušnju i na iskušenja, da nam dadne snage i moći da to prevaziđemo, onako kao što su to činili prve generacije ridvanullahi ta'ala mežma'in. Njega uzvišenog molim za lijepu završnicu sa ovog dunjalu, kada se njemu uzvišenom vratimo onog momenta kada on uzvišeni azza wa jalla bude zadovoljen, a najviše bi voljeli da preselimo ovako kad smo u halkama, onaj kada smo u društvu meleka, kada je prisutna Allahova milost i njegov oprost, pa njega uzvišenog molim da nas počasti, da mu se vratimo upravo kad budemo na ovakvim halkama ili da preselimo kao šehidi. I njega uzvišenog molim da nas proživi u društvu njegova poslanika sallallahu alaihi wasallam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alaihi mežmein, u društvu šehida dobrih odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu, gospodaru si svjetova, kulu qavli hada, astagfirullahi li volakum wa akhiru da'wana, eni alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.